Preko puta gata Karoline Riječke na adresi Riva 10 stoji zgrada Ureda državne uprave Primorsko-goranske županije, gdje se među ostalim nalaze uredi gospodarstva i turizma, porezne ispostave, katastra, matičnog ureda i Ministarstva obrane. A jeste li znali da se u toj zgradi nalazio bivši Grand Hotel Europa? Izgrađen je 1874. godine po projektu slavnog tršćanskog arhitekta Giuseppea Brunija, graditelja velikih dijela u Trstu, palače Modelo i Municipija. Brunija je angažirao veleposjednik Josip Gorup, koji vizionarski osjeća da se Rijeka pretvara u kozmopolitski empori, te investira svoj kapital u prvi riječki luksuzni palas hotel smješten na putničkoj obali, koja je u vrijeme intenzivnog parobrodskog prometa postala novi ukras grada na moru. Na mjestu novog hotela tada je stajao manji stari hotel istog naziva Europa, te zapuštena dvokatnica kao i manji objekt carine. Ulica Riva tada je nosila naziv Via del Molo, a trg uz nju bio je Pjaca Adamić. Bio je to tada, zbog lokacije uz glavno pristanište, najfrekventniji dio grada Rijeke. Impozantna palača novog Grand Hotela Europa ima dugačko pročelje s 15 gusto nanizanih prozorskih osi te po 10 bočnih. Zgrada ima 3 kata. U svojoj unutrašnjosti hotel je imao prostrano četvrtasto otvoreno dvorište u kojem se nalazio zimski vrt. Na prvom katu, u današnjem uredu katastra, nalazila se plesna dvorana gdje su se organizirale predstave, izložbe i balovi. Vrlo popularan i otmjen bio je i kafe Centrale, koji se nalazio u sklopu hotela. Grand Hotel Europa bio je tada popularno središte gradskog društvenog života višeg ranga. I danas se palača Europa zrcali na moru i jedno je od najljepših arhitektonskih ostvarenja u Rijeci.